سبحان الله سبحان الله سبحانك ربي سبحانك إن الحمد نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما فإن خير الكلام كلام الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة. Draga moja braćo, cijenjene sestre, poštovani džemate, na početku na nama je svima da se zahvalimo Allahu subhanahu wa ta'ala. Da budemo zahvalni Allahu subhanahu wa ta'ala na njegovoj uputi. I prvo, na što se treba upozoriti, opomenuti, ukazati vjerni koji vjernici jeste upravo veličina vrijednosti svetosti upute. Ljubomorno čuvanje Allahove subhanahu wa ta'ala vjere. Pa je na nama da budemo zahvalni svome gospodaru na tome. Da ga molimo subhanahu wa ta'ala da nas život ispuni pokornosti, istinskom pokornosti samo njemu subhanahu wa ta'ala. Da nas poživi na imanu i dobrim dijelima. Da bude zadovoljan s nama dok smo na dunjaluku. I da bude zadovoljan s nama kada nam pošalje meleka smrti da nam uzme dušu. I da bude zadovoljan s nama kada nas sutra izvede pred sebe da nam svidi obračun. Pa Allahu subhanahu wa ta'ala se zahvaljujemo kada nam je podario tu najveću svoju blagodat i također jednu od svojih blagodati da se okupljamo inša Allahu ta'ala radi njega jednog jedinog, da proučavamo njegovu knjigu i sunnet njegova poslanika alaihi salatu wasalam na ovakvim mjestima. Nakon zahvale Allahu subhanahu wa ta'ala svakako zahvaljujemo se svima onima koji su učestvovali i učestvuju u održavanju ovoga skupa. Jer nije zahvalan Allahu subhanahu wa ta'ala onaj koji nije zahvalan ni ljudima. Pa se zahvaljujemo svima onima koji učestvuju u organizovanju ovog skupa, a zatim je li svima vama koji ste došli da se družimo radi Allaha subhanahu wa ta'ala ovo nekoliko sati. Kao što je najavljeno, prvo predavanje jeste govor o jednoj bitnoj temi za svakog muslimana i muslimanku, za svakog vjernika i vjernicu. Naprotiv, najbitnija tema koju trebaju poznavati, shvatiti, razumjeti i prihvatiti sve jedan musliman i muslimanka. Od poznavanja, shvatanja, razumijevanja i prihvatanja ove teme i svega onoga što ona zahtijeva od nas, zavisi i naše pridržavanje za Allahovu vjeru. Zavisi i naše pridržavanje za Allahovu subhanahu wa ta'ala vjeru. Naše pridržavanje koje je danas kod ogromnog broja muslimana i muslimanki uveliko poljuljano. Kod ogromnog broja muslimana i muslimanki pridržavanje za Allahovu subhanahu wa ta'ala vjeru je uveliko poljuljano. Bilo da se radi o popuštanju ili pretjeravanju, uglavnom udaljavanju od Allahove vjere. Pa iako poznajemo Allahovu subhanahu wa ta'ala vjeru, iako poznajemo šerijatske tekstove koji nam govore o pojedinim situacijama u kojima se nalazimo, mi postupamo potpuno drugačije. Tako možemo naći danas muslimane
i sestre muslimanke, iako znaju za pogubnost tih svojih riječi, ali kažu, blago li se onim džahilima na ulici, ni za što se ne brinu. To kažu muslimani i muslimanke koji praktikuju vjeru. Iako dobro znaju vrijednost upute Allaha subhanahu wa ta'ala, oni kažu, blago li se onima tamo. Iako znaju da naša vjera, vjera Islam je pečat svih prethodnih vjera, sažetak svih prethodnih vjera, sve što je bilo objavljeno prethodnim poslanicima i prethodnim vjerama, to se nalazi kod nas. Šara'a lakum min ad-dini ma wassa bihi Nuhan wallazi awhayna ilayka wama wassayna bihi Ibrahima wa Musa wa Isa an aqimu ad-din. Mi vam propisujemo vjeru koja je bila propisana Nuhu. Propisujemo tebi to, Muhammede. To je bilo propisano Ibrahimu i Musau i Isau da uspostavljate vjeru. Iako muslimani i muslimanke znaju da pred sobom kao vođu vodiča imaju najbolje stvorenje koje je ikada hodilo ovim dunjalukom, Muhammeda Mustafa alaihi salatu wasalam, s kojim je Allah subhanahu wa ta'ala prema nama, upotpunio svoje blagodati. Putem njega. Čekao se njegov dolazak da se upotpune blagodati prema nama. I mi smo toga svjesni. Poznajemo to. Nalazimo u Allahovoj knjizi. لَقَدْ مَنَّ اللَّهُ عَلَى الْمُؤْمِنِينَ إِذْ بَعْثَ فِيهِمْ رَسُولًا مِنْ أَنْفُسِهِمْ يَتْلُوا عَلَيْهِمْ آيَاتِهِ وَيُزَكِّيهِمْ وَيُعَلِّمُهُمُ الْكِتَابَ وَالْحِكْمَ وَإِنْ كَانُوا مِنْ قَبْلُ فِي ضَلَالٍ مُبِينٍ. Allah je svoju blagodat upotpunio prema vjernicima kada im je jednog od njih poslao kao poslanika da im uči njegove ajete, da ih očisti, da ih poduči knjizi i mudrosti, iako su prije bili u jasnoj zabludi. Sve mi to znamo, međutim, blago li se onima tamo. Pa imamo vjernika i vjernica koji kažu, kada ih pogodi musibet, iako nalaze u Allahovoj knjizi, kako se nositi sa musibetima, sa nedaćama, tegobama, problemima, kažu, dođe mi da uzmem šaku tableta i da nikada više ne ustanem. Da govorimo o bračnim problemima, potrošili bismo svo vrijeme predavanja. Najveći broj pitanja dolazi iz te oblasti, bračni problemi. A tako nam je jasno pojašnjeno, bilo u Allahovoj knjizi ili još jasnije u sunnetu Allahovog poslanika, alihi salatu sam, do u detalje kako zasnovati brak, kako održavati brak, bračne obaveze, bračna prava jednog i drugog supružnika. Kako, ako već mora da dođe do razvoda braka, kako da se razvedemo, do u detalje. Sve mi to znamo. Međutim, u praksi ništa od toga nema. Pa se vrlo lahko može desiti da brat odgaja svoju suprugu, svoju ženu trožilnim, strujnim kablom. Ili da je baci iza stepenice. Pa ne možeš da vjeruješ, pa kaže, hoćeš li da se skinem pa da vidiš. Od brata muslimana, koji izgleda kao mi, koji dolazi zajedno s nama, staje u saf, sve mi to dobro poznajemo, međutim u praksi mnogo toga neštima. Prizivamo se islamu, pozivamo se na islam, pozivamo se na Allahovu knjigu, pozivamo se na sunnet Allahovog poslanika, alihi salaca, malo toga u praksi ima kod nas. Pa Haman je naš primjer, sličan primjeru koji bilježi Ibn al-Džauzi, rahimahullahu ta'ala, u jednoj od svojih knjiga, kada spominje slučaj Abdul Wahida ibn Zejda. Jednog, nisu bitna imena. Taj pripovijeda da je izašao sa svojim ahbabima, sa svojim prijateljima na putovanje, na morsko putovanje. Pa je bilo nevrijeme, valovi se poigrali malo s njima, izbacili ih na neko ostrvo. Na tom ostrvu su pronašli čovjeka, jednog jedinog. Čovjeka kako obožava kipa. U vrijeme Ibn al-Džauzija. Obožava kipa. Drvo, isklesan kip i on ga obožava. Pa mu se oni nasmijali. Šta ti to radiš? Koga ti to obožavaš? Kaže, to. A kaže, koga vi obožavate? Kaže, mi obožavamo Allaha subhanahu wa ta'ala. Kako ste saznali za to? Kaže, poslao je poslanika. Je li poslanik gdje? Je li živ? Je li tu? Kaže, ne, preselio je poodavno. Je li ostavio nešto iza sebe? Kaže, jest, ostavio je Allahovu knjigu. Kaže, dajte mi tu knjigu. Pa su mu otvorili knjigu, kaže, međutim, ja ne znam ovo da čitam. Pa su mu oni počeli da čitaju Allahove riječi. Počeo je da plače.
i kaže tako mi vlasnika ovog govora, prema vlasniku ovog govora ne smije se griješiti. Njemu se ne smije griješiti. Njemu se ne smije učiniti grijesi. Pa je prihvatio islam. Zatim ostavio ono svoje i krenuo sa Abdul Wahidom ibn Zejdom i s njegovim prijateljima. Krenuo dalje s njima na putovanje. Pa su ga podučavali brojnim propisima iz vjere. Pa kada bi klanjali jaciju namaz, svi drugi bi odlazili na spavanje, samo taj novi musliman, on je stajao pred Allahom subhanahu wa ta'ala, klanjao noćni namaz. Pa bi gledao njih kako oni svoje prostirke razmotavaju da spavaju i pitao je, ljudi, gospodaru kojim ste me pozvali, taj gospodar je li spava kao i vi? Kaže, subhanallah, šta to govoriš? Allahu la ilaha illahu al-hayyul qayyum, la tahudhuhu sinatun wa la nawm. Allah subhanahu wa ta'ala, nema drugog Boga osim njega, živi i vječni, njega ne obuzima ni drimež ni san. Kaže, ružnili ste vi robovi, lošili ste vi robovi. Zar da vi spavate dok vaš gospodar ne spava, čeka vas da izađete pred njega? I tako, podučavali su ga, podučavali, došlo je vrijeme rastanka. Pa kada su trebali da rastanu, oni su mu počeli da pripremaju nešto namirnica, da skupe, da odvoje imetka, a on gleda sve ono kako se ispred njega to skuplja, sabire, pa kaže šta je to, šta to radite? Pa kaže eto, mi odlazimo, ostavljamo te, ti ostaješ tu sam, a mi idemo. Kaže subhanallah, lošili ste vi robovi. Dok sam bio na ostrvu i obožavao drugoga mimo Allaha subhanahu wa ta'ala, obožavao kipa, činio širk Allahu, Allah meni ostavio. Zar sada kada obožavam Allaha jednog jedinog, nikoga drugog mimo njega, zar sada da me ostavi? Lošili ste vi robovi. Takvo je približno stanje i naše. Pozivamo, međutim, mnogo šta jeli, ima pri nama što ne odgovara. Između toga i islama ne može se staviti znak jednakosti. Pa kao što ste naslovili, jeli, tema ovih predavanja je dava općenito. Međutim, draga moja braćo, ne možemo pozivati druge sve dok ne pozovemo svoje duše. Sve dok ne popravimo svoj odnos prema našem gospodaru. Pa jedno od tih predavanja jeste dakle i ovo poštivanje šerijatskih tekstova. Poštivanje šerijatskih tekstova. Pa ćemo o ovoj temi progovoriti kroz nekoliko tačaka zbog čega je potrebno da poštujemo šerijatske tekstove. Zbog čega je neophodno da poštujemo šerijatske tekstove. Šta je cilj toga? Zatim pokazatelji poštivanja šerijatskih tekstova. Pokazatelji koji ukazuju da poštujemo šerijatske tekstove ili ne poštujemo šerijatske tekstove i nekoliko pojava koje slabe poštivanje šerijatskih tekstova kod vjernika i kod vjernice. Pa dakle, zbog čega je neophodno poštivati šerijatske tekstove? Kada kažemo šerijatske tekstove, mislimo na Allahovu knjigu Kitab i sunnet Allahovog poslanika, alejhi salatu vesselam. Zbog čega je neophodno da poštujemo šerijatske tekstove? Ono što je Allah objavio u knjizi i što je objavio u sunnetu Allahovog poslanika, alejhi salatu vesselam. Moramo poštivati šerijatske tekstove, jer je to jasan dokaz da poštujemo onoga koji je objavio te šerijatske tekstove. Da ti se koža naježi. Dakle, onoliko koliko poštujemo šerijatske tekstove u Allahovoj knjizi, sunnetu Allahovog poslanika, alejhi salatu vesselam, toliko poštujemo i onoga koji je objavio te šerijatske tekstove. Toliko dajemo prednost njemu nad svim drugim. Pa je zbog toga neophodno da poštujemo šerijatske tekstove, da se upoznamo šta moramo činiti, kako se odnositi, obhoditi prema šerijatskim tekstovima, da bismo ih poštovali, odnosno da bismo poštovali onoga koji je objavio te šerijatske tekstove. Nimalo lahka i bezazlena stvar, već dakle i tekako opasna. A zatim, sve jedan vjernik i vjernica ne bi smjeli, inače razumna osoba, a pogotovo vjernik i vjernica, ne bi smjeli sebi nešto prizivati, da posjeduju, a da nemaju dokaza, da to ne dokažu. To nije svojstveno vjerniku i vjernici. Da sebi prizivaju, tvrde da nešto imaju kod sebe, kada se zatraži dokaz od njih, da nemaju dokaza. Oni koji tako postupaju, jesu nevjernici. Oni koji tako postupaju, jesu oni koji su skrenuli s pravog puta. A to najbolje nalazimo u suri Yasin. Na početku druge stranice sure Yasin, kada Allah subhanahu wa ta'ala spominje da je poslao dva vjerovjesnika poslanika jednom naselju, zatim su ih porekli, pa je poslao trećeg, pojačao tu dvojicu vjerovjesnika i poslanika sa trećim. Fa'azzazna bi thalis, fa qalu inna ilaykum mursalun,
mi smo vama poslanici, rekli su. Zatim dolazi govor, tvrdnja nevjernika, a da zato ne donose nikakav dokaz. Pa kažu, قَالُوا مَا أَنْتُمْ إِلَّا بَشَرٌ مِثْلُنَا jedna. وَمَا أَنْزَلَ الرَّحْمَانُ مِنْ شَيْ druga. إِنْ أَنْتُمْ إِلَّا تَكْذِبُونَ vi niste ništa drugo dolažljivci. Pa su rekli ove tri rečence, a da nisu donijeli ni jedan dokaz. Rekli su, vi niste ništa drugo do ljudi kao i mi. Otkud da vi budete poslanici vjerovjesnici? Vi ste ljudi kao i mi. Allah kaže da zemljom hode meleki, meleki bi im bili poslanici. Zemljom hode ljudi, na zemlji žive ljudi i na zemlji treba da im dođu poslanici, vjerovjesnici od ljudi. Kada bi došao melek kao poslanik, onda bi došao u ljudskom liku. Zatim kažu, وَمَا أَنْزَلَ الرَّحْمَانُ مِنْ شَيْءٍ Vi koji poznajete arapski jezik, bilo je dovoljno da se kaže وَمَا أَنْزَلَ الرَّحْمَانُ شَيْءٍ وَمَا أَنْزَلَ الرَّحْمَانُ شَيْئًا I u ovoj rečenci, u ovom dijelu Kur'anskog ajta imamo brojne potvrde njihovih laži. وَمَا أَنْزَلَ الرَّحْمَانُ مِنْ شَيْءٍ I svemilosni, ama baš ništa nije objavio. Bilo je dovoljno, kao što rekao, da se kaže وَمَا أَنْزَلَ الرَّحْمَانُ شَيْئًا Ali Allah potvrđuje مِنْ شَيْءٍ Pa je dakle prijevod i svemilosni, ama baš ništa nije objavio. Porekli su sve prethodne objave, kako stoji u tefsirima. A da zato nisu donijeli nikakav dokaz. I na kraju kažu, in antum illa takdibun, vi niste ništa drugo do lažljivci. Utjeruju druge u laž, a da zato nemaju nikakvog dokaza. Zato dakle, prizivati sebi nešto, a nemati dokaza, zato to nije svojstveno vjerniku i vjernici. Pa upoznajmo se s nekim pokazateljima poštivanja šerijatskih tekstova. Ako tvrdimo da poštujemo šerijatske tekstove, pogledajmo da li tih pokazatelja ima kod nas. I to će biti dokaz koliko poštujemo šerijatske tekstove, odnosno, nemojmo zaboraviti, onoga koji je objavio te šerijatske tekstove. Pa kada dođe neki šerijatski tekst u Allahove knjizi ili sunnetu Allahovog poslanika, alihi salatu wasalam, nimalo se ne smijemo dvoumiti oko njegova prihvatanja, nimalo. Nema kolebanja, nema sumnje, nema dvoumljenja, nema ugađanja sebi, svojim prohtjevima, svojim strastima, okolini gdje živim, običajima, naroda gdje živim, svome šehu, svome džematu, svome mezhebu, ovome ili onome, rekao Allah, rekao Allahov poslanik, alihi salatu sam, bez imalo dvoumljenja odazvati se tome. Bez imalo kolebanja, bez imalo udovoljavanja ovome ili onome. Kada Allah nešto kaže, i to je jasno, kada Allahov poslanik alejhi salatu vesselam kaže i to je jasno i vjerodostojno, nimalo se ne smijemo dvoumiti. Vjernik i vjernica koji poštuju šerijatske tekstove prihvataju odmah. Nemaju izbora hoće li postupiti ili neće. Hoće li se odazvati tom šerijatskom tekstu, toj naredbi ili zabrani ili ne. Allah subhanahu wa ta'ala kaže prejasno u suri Ahzab, pojašnjavajući naš menheđ pravac vjernika u odnosu na šerijatske tekstove. وَمَا كَانَ لِمُؤْمِنٍ وَلَا مُؤْمِنَةٍ إِذَا قَدَ اللَّهُ وَرَسُولُهُ أَمْرًا أَنْ يَكُونَ لَهُمُ الْخِيَرَةُ مِنْ أَمْرِهِمْ وَمَنْ يَعْصِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ فَقَدْ ضَلَّ ضَلَالًا بَعِيدًا Pa Allah subhanahu wa ta'ala kaže prejasno وَمَا كَانَ لِمُؤْمِنٍ U arapskom jeziku ovaj lam je za istihqaq. Pa dakle, za posebnost, za dostojnost. Ovakvih postupaka su dostojni samo vjernici. Ovakvi postupci su svojstveni samo vjernicima. Ne može se desiti da vjernici ne postupaju ovako. وَمَا كَانَ لِمُؤْمِنٍ Zatim je došlo neodređeno. Učite Allahovu knjigu. Dakle, ima određeni član L. Ovdje nema. Ovdje je došlo وَمَا كَانَ لِمُؤْمِنٍ وَلَا مُؤْمِنَتٍ Dakle, neodređeno, dakle, svim vjernicima i svim vjernicama. Nije dozvoljeno ni jednom vjerniku, ni jednoj vjernici, kada Allah i njegov poslanik nešto odrede, došlo je emren, opet neodređeno. Dakle, bilo šta, kada Allah i njegov poslanik bilo šta odrede, en yekune lahumul khiyaratu min amrihim, da oni postupe po svome izboru. Ni jedan vjernik, ni jedna vjernica, kada Allah i njegov poslanik bilo šta odrede, nemaju pravo da po svome nahođenju, po svome izboru postupe. وَمَنْ يَعْصِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ فَقَدْ ضَلَّ ضَلَالًا مُبِينًا Ispravno, mubina. A onaj koji je neposlušan Allahu i njegovom poslaniku, on je jasno skrenuo s pravog puta. U čemu se ogleda ova neposlušnost?
Kako razumijete? وَمَنْ يَعْصِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ فَقَدْ ضَلَّ ضَلَالًا مُبِينًا. Onaj koji je neposlušan Allahu i njegovom poslaniku, on je jasno skrenuo s pravog puta. Nemojte zaboraviti tefsirsko pravilo. Pravilo iz tefsira: najbolje ćete kuranski ajet razumijeti kada njegov kraj vratite na početak. Kada povežete kraj ajeta s njegovim početkom. Pa ovdje se pod neposlušnošću Allahu subhanahu wa ta'ala, njegovom poslaniku, misli svakako općenito, ali posebno na ovo. Kada dođe od Allaha naredba ili Allahovog poslanika da ti po svom izboru postupiš. To je neposlušnost spomenuta ovdje u ovom kuranskom ajetu. Ko bude po svome nahođenju postupao, poznavao šta je rekao Allah subhanahu wa ta'ala, međutim ja ću uraditi kako ja hoću, taj će jasno skrenuti s pravoga puta. Također kaže Allah subhanahu wa ta'ala prejasno, kaže Allah subhanahu wa ta'ala u suri Nur: innama kane قَوْلَ الْمُؤْمِنِينَ إِذَا دُعُوا إِلَى اللَّهِ وَرَسُولِهِ لِيَحْكُمَ بَيْنَهُمْ أَنْ يَقُولُوا سَمِعْنَا وَأَطَعْنَا وَأُولَٰئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ. إِنَّمَا, u arapskom jeziku je čestica za ograničavanje, tufidu, al-hasr, za ograničavanje, dakle, إِنَّمَا كَانَ قَوْلَ الْمُؤْمِنِينَ, ovo su samo riječi vjernika, samo vjernici govore ove riječi. Samo se vjernici na ovakav način odazivaju. Innama kana qawlal mu'minin. Samo su riječi vjernika kada se pozovu Allahu i njegovom poslaniku da im presudi u nečemu. En yakulu sami'na wa atana. Da kažu šta? Šta? E, u tom jest problem. Da kažu čuli smo i pokorili smo se i završeno. Nema, čujemo i pokoravamo se. Dakle, čujemo sad i pokoravamo se, ali sutra? Ne, ne. Čak je, dakle, došlo u prošlom vremenu. Semi'ana wa ata'ana. Dakle, glagol u prošlom vremenu je spomenut. Semi'a jasmeo. Čuli smo i pokorili smo se. I završeno, nema više priče. Kada se vjernik i vjernica pozovu Allahu i njegovom poslaniku da im u nečemu presude, kažu čuli smo i pokorili smo se. Kada čuju, čuli smo i pokorili smo se. Nema više razmatranja toga. Nema više, a može li nekako drugačije. وَاُلَٰئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ. I samo će takvi uspjeti. Oni koji se na ovakav način budu odazivali Allahovim presudama, Allahovim naredbama i zabranama, samo će takvi uspjeti. Bilo je dovoljno da se kaže وَاُلَٰئِكَ الْمُفْلِحُونَ. Po pravilima arapskog jezika. Međutim, Allah potvrđuje وَاُلَٰئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ. Samo će takvi uspjeti. Samo će takvi uspjeti. I brojni kuranski ajeti koji govore da se na ovakav način pozivaju nas, da se na ovakav način odazivamo šerijatskim tekstovima. Kada nam dođe nešto od Allaha i njegovog poslanika, alejhi salatu vesselam, da se nimalo ne dvoumimo. Pa kada čujemo ja ayyuhalladhina amanu, ja ayyuhannas, ja ibadi, ja benu adem, da se nimalo ne dvoumimo. Da okrenemo svoj sluh, dolazi naredba ili zabrana, kada čujemo za tu naredbu i zabranu da se odazovimo ne ugađajući nikome, već tražeći samo Allahovo zadovoljstvo. Onaj koji bude tražio samo Allahovo zadovoljstvo, zadovoljstvo Allaha subhanahu wa ta'ala spustit će se i na ostale robove. Onaj koji bude tražio zadovoljstvo robova, rasrdit će Allaha subhanahu wa ta'ala, nakon čega će se ta sržba spustiti i na one kod kojih je tražio zadovoljstvo. Dakle, kada čujemo šerijatski tekst, neku naredbu i zabranu, da se nimalo ne dvoumimo, da je prihvatimo. Zatim drugo, da tom presudom ili tim šerijatskim tekstom budemo potpuno zadovoljni, da nimalo tegobe ne osjetimo u svojim prsima, nimalo nelagode, nešto, eto, jesmo, prihvatili smo, ali da je bilo nekako drugačije, možda, možda bi mi lakše bilo, možda, nema. Već dakle, treba da prihvatimo s potpunim zadovoljstvom, bez imalo tegobe, nelagode u prsima. Allah najbolje zna, možda najopasniji kuranski ajet u suri An-Nisa. Kaže Allah subhanahu wa ta'ala: "Fala wa rabbika la yu'minun." Fala wa rabbika la yu'minun. Nama je dobro poznato da se naš uzvišeni gospodar Allah subhane zaklinje čime god on hoće. Je li tako? Dok mi njegovi robovi ne smijemo se zaklinjati osim njime. Allah subhanahu wa ta'ala zaklinje se čime god hoće. Međutim, ako uzmemo Allahovu knjigu, čitamo je, proučavamo, vidjet ćemo Allah subhanahu wa ta'ala na mnogim mjestima se zaklinje, ali se ne zaklinje osim s onim što je od posebne važnosti kod njega. Wal asr, u šemsi u duhaha, u semaj dati il buruđ, jasin, wal kur'an il hakim, tako mi kur'ana mudrog. Evo pogledajte u suri, An-Nisa kaže: fela wa rabbik la yu'minun. Tako mi tvoga gospodara,
oni neće vjerovati. Sobom se zaklinje. I pogledajmo sve te kuranske ajete gdje stoje zakletve Allaha subhanahu wa ta'ala. Nakon tih zakletvi dolaze naredbe, zabrane, dolaze ogromne poruke i pouke za nas. Šta mislite šta dolazi tek nakon ove zakletve? Kada se Allah sobom zaklinje, onda možeš misliti kakva dolazi naredba i zabrana, onda možeš misliti kakvo će biti stanje, hal onoga koji se ne odazove toj naredbi i zabrani. Na čijem početku se Allah zaklinje sobom? فَلَا وَرَبِّكَ لَا يُؤْمِنُونَ حَتَّى يُحَكِّمُكَ فِي مَا شَجَرَ بَيْنَهُمْ ثُمَّ لَا يَجِدُوا فِي أَنفُسِهِمْ حَرَجًا مِمَّا قَضَيْتَ وَيُسَلِّمُوا تَسْلِيمًا. Tako mi tvoga gospodara oni neće vjerovati sve dok tebe u svojim svim međusobnim sporovima ne uzmu za sudiju, o Muhammede. A zatim nimalo tegobe, nelagode u svojim prsima ne osjete zbog tvoje presude dok se tome potpuno ne prepusti. Nimalo tegobe, nimalo nelagode. Kada Allah nešto presudi, kada Allahov poslanik alejhi salatu vesselam nešto naredi ili zabrani, to prihvatamo bez ikakve tegobe, bez ikakve nelagode u prsima. I vama je poznat slučaj, spominje se u tefsirima, obično nakon ovog kuranskog ajeta, da su se dvojica sporila u vrijeme Allahov poslanika alejhi salatu vesselam. Pa su došli, iznijeli svoj spor pred Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam i on presudio u korist jednog. Nakon što ih je saslušao, presudio. Pa kaže drugi, ja nisam zadovoljan. Ja ovom presudom nisam zadovoljan. Kaže, šta ćemo? Hajmo kod Ebu Bekra. Došli kod Ebu Bekra. Onaj u čiju korist je presuđeno, kaže, bili smo kod Allahovog poslanika, alihi salatu veselam, iznijeli smo spor, presudio je moju korist. On nije zadovoljan. Kaže, što ste došli meni? Bili ste kod Allahovog poslanika, alihi salatu veselam, ono što je on rekao, završeno je. Ali ovaj kaže, ja nisam zadovoljan. A šta ćemo? Kaže, hajdemo kod Omera. Došli kod Omera, bili smo kod Allahovog poslanika, alihi salatu veselam, imamo spor, iznijeli ga, riješio nam, presudio u moju korist, on nije zadovoljan. Kaže, vidi, vidi, nisi zadovoljan, jeli? I šta si došao? Došao meni da ti ja presudim? Sačekaj. Pa mu je Omer i presudio. Poznato kako mu je Omer presudio. Dakle, vjernik i vjernica nemaju nimalo izbora da postupe, hoće li oni postupiti tako ili ne, hoće li prihvatiti ili ne, taj šerijatski tekst, već dakle trebaju ga prihvatiti i to dakle s potpunim zadovoljstvom, bez imalo tegobe, nelagode u prsima. Zatim, da taj šerijatski tekst od znakova poštivanja šerijatskog teksta iz kitaba ili sunneta jeste da ga prihvate radi Allaha. Ne da bih bio s vama, ne da bih, da bi ti bio sa mnom, da bi bio u ovom džematu, uz ovog šeha, uz ovog ili onog, sa ovim narodom živio, da bi došao do nekakvog dunjaličkog interesa i slično, već čisto radi Allaha subhanahu wa ta'ala. Onaj koji prihvata i odaziva se pojedinim šerijatskim tekstovima radi ovoga ili onoga, taj neće dugo ustrajati. Taj neće dugo ustrajati. I Allah najbolje zna. Naša današnjica je takva. U ratu i nakon rata nije bilo mnogo znanja. Nije bilo toliko literature na našem jeziku. Međutim, mnogo, mnogo više je muslimana bilo. Danas imamo učenih ljudi, danas imamo toliko i toliko literature, ne možemo je pročitati, međutim, sve manje i manje muslimana. Allah najbolje zna. Poruka i meni je vama da se pozabavimo svojim srcem i sa jednim od najvrijednijih dijela, najbitnijih dijela srca, to je iskrenost. Da se preispitamo koliko smo iskreni radi Allaha subhanahu wa ta'ala. Nemojmo nikada zaboraviti onaj hadis Ebu Hurere radi Allahu ta'ala. Prije nego li ga je iscitirao, tri puta je padao u nesvijest. Prije nego li je iscitirao taj hadis, nakon što je zatraženo od strane Šufeja el-Asbehija, Šufeja el-Asbehi, rahimahullahu ta'ala iz generacije Tabina, to je bio prvi njegov susret sa Ebu Hurerom. Pa mu je rekao, ako bi mi ispričao hadis kojeg si čuo izravno od Allahovog poslanika, alihi salatu sam ti lično, ne od nekoga tamo, ja bih nastojao da te lijepo saslušam, da ga razumijem, a zatim da ga primijenim. Pa je rekao Abu Hurajra radijallahu ta'ala, učinit ću to. Kaže, čuo sam direktno od Allahovog poslanika, alihi salatu sam, na ovome mjestu, mimo nas dvojice, nije bilo trećeg, rekao mi Allahov poslanika, alihi salatu sam, i pao je u nesvijest. Zatim kada je došao u sebi, kaže, af'al, učinit ću to što tražiš od mene. Pa je ponovio riječi, pa je pao u nesvijest. Pa treći put, ponovio iste riječi, pa je pao u nesvijest. Četvrti put kada je došao u sebi, citirao je hadis,
u kojem se spominju tri kategorije s kojima će se potpaliti džehennemska vatra. Prvi koji će biti bačeni u džehennem, a to je onaj koji je preselio na Allahovom putu, onaj koji je podijelio sav svoj imetak i onaj koji je potrošio svo svoje vrijeme, odnosno cijeli svoj život je tražio šerijatsko znanje i dijelio ga. Ili u drugom rivajetu učio Kur'an i podučavao druge Kur'anu. Međutim, nijedan od njih, pogledajte, ogromna djela. Ko ne bi volio da sa ovim djelima dođe pred Allaha subhane? Da si muđahid preselio na Allahom putu šehid, da si imao imetak, podijelio ga radi Allaha i da si također još imao šerijatsko znanje, stekao ga jedno od najboljih jeli, dobrovoljnih ibadeta ukoliko je nije ti ispravan i da si ga dijelio drugima. Međutim, kod sve i jednog izostala je iskrenost. Pa će biti prvi oni bačeni u džehennem, zatim će doći ostali, kršćani, židovi i drugi. Zato su brojni kuranski ajeti, zato je prva naredba prije namaza, prije posta, prije zekata, iskreno obožavanje Allaha subhanahu wa ta'ala. Wama umiru illa liya'budu Allaha mukhlisina lahu ad-din hunafa wa yuqimu as-salata wa yu'tu az-zaka. A nije im bilo naređeno osim da iskreno obožavaju Allaha, iskreno mu ispovijedajući vjeru kao pravi vjernici, da obavljaju namaz, da izdvajaju zekat. Kul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. La sharika lahu wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Kako stoji u suri Al-An'am. Reci, moj namaz i svi moji obredi, svi moji ibadeti, cijeli moj život, pa čak i moja smrt, posvećeni su samo lillahi, opet onaj lam, lillahi, posebnost, istiqaq. Posvećeni su samo Allahu. Allah je jedini dostojan toga da ja sve svoje posvetim njemu. Jer on nema sudruga. Niko njemu nije ravan. Tako je meni naređeno. Wa ana awwalul muslimin. Ja se prvi tome odazivam. Musliman jeste onaj koji se odaziva Allahovim naredbama. Musliman jeste onaj koji je predan Allahovim naredbama. Onaj koji je pokoran Allahu. I brojni drugi kuranski ajeti koji nam govore o obaveznosti, iskrenosti, iskrenog prihvatanja i ispovjedanja vjere Allahu subhanahu wa ta'ala. Zatim, od znakova poštivanja šerijatskih tekstova, naredbi i zabrana spomenutih u tim šerijatskim tekstovima jeste da se mnogo ne zanimamo za mudrost spomenutu u tom šerijatskom tekstu ili u toj naredbi. Zašto je Allah to naredio? Zašto je Allah to zabranio? Naprotiv, onaj koji bude tako postupao, to odmah na početku ukazuje da on nije potpuno ubijeđen. Jer vjernik i vjernica prihvataju odmah. Ne interesuje ih zašto je Allah nešto naredio, zašto je Allah nešto zabranio. Mi dobro znamo da sve što nam je Allah naredio, to je radi naše koristi. Sve što nam je Allah zabranio, to je radi naše koristi. Nije nam Allah nešto zabranio da ne bismo mi uživali u tome. Uskratio nam neko dobro da ne bismo mi uživali u tom dobro. Naprotiv, zabranio nam je to jer nam to šteti. Allah je dobro znao za nas. Poznavao nas je prije nego li nas je stvorio. I objavio nam je vjeru koja odgovara nama. I objavio je vjeru koja će odgovarati svim do sudnjega dana. I objavio je tako lahku vjeru da nema potrebe da se olakšava niti da se pretjeruje u njoj. Ako je vjera do sudnjeg dana, onda mora biti prihvatljiva za sve. Onda mora biti odgovarajuća za sve. I čime se uspostavlja dokaz nad ljudima? S nečim teškim? Kada bi vjera bila teška, kada ne bi bila lahka, onda bi mnogi sutra na sudnjem danu imali opravdanje. Međutim, Allah je tako objavio lahku vjeru i potpunu vjeru, odgovarajuću za svako vrijeme, za svako mjesto, i time uspostavio dokaz protiv njih, protiv svih ljudi. Pa dakle, ne smijemo ispitivati mudrost zbog čega je Allah to nešto naredio ili zabranio. La yus'alu amma yaf'alu wa hum yus'alun. On neće biti pitan za ono što radi. Znači oni ljudi će biti pitani za ono što radi. I najbolji dokaz, najljepši dokaz iz sire Allahovog poslanika alejhi selam, Allah najbolje zna, jeste Hudejbija. Hudejbija. Kada je Allahov poslanik alejhi selatu vesselam usnio da će ući u haram Mekke, da će tavafiti oko Kabe, pa podigao svoje ashabe, obradovao ih, mnogo se obradovali i krenuli prema Mekke. Toliko godina su odvojeni od Allahove kuće, Kabe Mušarrefe, odvojeni od svojih porodica, pa su krenuli. Na domak Mekke, ne možete ući u Mekku. Već moramo napraviti sporazum. Sljedeće godine dolazite u takvom i takvom halu, takvom i takvom stanju, boravite toliko dana i tako ćete dolaziti 10 godina. Pa Omer radijallahu ta'ala kaže, nije bio zadovoljan. Kaže, Allahov poslanče, jesi ti poslanik? Kaže, jesam.
Jesmo li mi muslimani? Jesmo. Jesu li oni nevjernici? Jesmo. Pošto se vraćamo? Zbog čega se vraćamo? Kaže, Omere, znaj da ja ništa ne radim po svome. Allah mi je tako naredio. Pa mnogi su shvatili, mnogi bi od nas shvatili da to, jeli, nije nikako u redu. Međutim, vraćaju se. Prije ulaska u Medinu, nakon što se, jeli, krenuli prema Medini, prije ulaska u Medinu, objavljuje se koja sura? Nisu se ni vratili u Medinu. Objavljuje se koja sura? Nakon Hudejbije, koja se sura objavljuje? Sira Allahovog poslanika. Zato je naš temesuk, pridržavanje za vjeru ovako. Objavljuje se sura Feth, pobjeda. Sura koja nagovještava pobjedu islamu. I nemojmo nikada zaboraviti kada nam Allah nešto uskrati, to prihvati kao vjernik. Budi zadovoljan time, Allah će ti nakon toga dati mnogo, mnogo više. Kada ti Allah nešto uskrati, nemoj da pitaš zašto. Allah je tako odredio i to je za tvoje dobro. Čudan li je primjer vjernika, je li tako došlo u Muslimovom sahihu? I samo je to primjer vjernika. Kada ga Allah stavi na iskušenje, on je strpljiv, sabura na tome, pa mu Allah dadne izlaz. Ako mu dadne blagostanje, on je zahvalan Allahu na tom blagostanju, pa mu Allah dadne još više. I to je samo tako za vjernika. Što god nam Allah da, što god nam Allah uskrati, to trebamo prihvatiti. I ne ulaziti šta je mudrost toga ili ovoga. A također, jedan od najljepših primjera je primjer Zejda ibn Harisa. Po čemu je bio poznat Zejd ibn Haris? Posinak Allahovog poslanika, alihi salacom, je li tako? Po čemu je još poznat Zejd? Ej, pogledajte počasti. Jedini od ashaba, od ljudi nakon vjerovjesnika i poslanika koji je spomenut u Kur'anu. Kada? Nakon što mu je oduzet ovaj epitet posinka. Nakon što je dokinuto posinovljavanje, to je bilo teško Zejdu, jer je govorio Zejd ibn Muhammed. Zejd ibn Muhammed volio je da se pripisuje Allahom poslaniku, ali on ne bi volio. Pa nakon što je dokinut taj propis, Allah ga spominje u Kur'anu, koji će se učiti do sudnjega dana. فزالوا سباتي وصاروا بذاتي نشيد الحياة ومن يطيع الله ورسوله ومن يطيع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيق onaj koji bude pokoran Allahu, bude pokoran njegovom poslaniku, on će biti s vjerovjesnicima, sa iskrenim, sa šehidima, sa dobrim, a predivno se on društvo i brojni drugi kuranski ajeti. Dovoljan nam je samo jedan hadis Allahovog poslanika, alihi salacom, koji govori o pokornosti Allahu i njegovom poslaniku. Kullu ummeti yadkhuluna al-janna illa man aba. Kullu ummeti yadkhuluna al-janna illa man aba. Sve jedan iz moga naroda, kaže Allahov poslanik alejhi selam, svi ljudi će ući u džennet, osim onoga koji odbije. Svi će ući u džennet, osim onoga koji odbije. Pa ashabi radijallahu anhum slušajući iz najljepših usta opis dženneta i džennetski uživanja, ne mogu da shvate. Kaže, zar ima neko da će odbiti? Zar ima neko da će odbiti ulazak u džennet? Pa kaže, men ata'ani dakhala al-dženne, wa men asani faqad aba. Onaj ko mi bude pokoran, ko se bude odazivao mojim naredbama i zabranama, taj će ući u džennet. A onaj ko bude nepokoran, on je odbio. On odbija da uđe u džennet. Zatim, iskazivanje ljubavi prema toj naredbi. Da volimo. Kada praktikujemo tu naredbu, da volimo. Da izgaramo u praktikovanju te naredbe, da nam nije teško, prije svega da prihvatimo s potpunim zadovoljstvom, bez imalo tegobe u svojim prsima, radi Allaha subhanahu wa ta'ala, bez istraživanja bilo kakve mudrosti, da se pokorimo i kada se pokoravamo, da uživamo u tome. To je ono što nam fali. To je ono što nam fali. Pa kada budemo pitani zbog čega obavljamo namaz, da ne kažemo Allah je to naredio i mora se, džabe. Da ne kažemo kao što neki kažu, dolazimo u džamiju da
ne klanjamo, već otklanjamo. Da otklanjamo, da se riješimo. Ne. Vjernik i vjernica ne bi trebali tako da. Već trebaju da kažu, ja ne mogu bez namaza. Moj rahatluk je u tome. Slast moga srca, moj najveći užitak je u namazu. Zar nije Allahov poslanik alejhi salatu vesselam rekao, rihna biha ja Bilal, odmori nas njime o Bilale. Odmori nas namazom. Pa je stojao dugo i dugo, toliko da su mu pete počele pucati. Ali to je dakle bio njegov rahatluk. Zar nije rekao, hubbibe ileje min dunjakum en nisao wa tib. Meni je od vašeg dunjalka učinjeno dragim. Volim to od vašeg dunjalka. Žene i mirisu, i mi to kažemo. Međutim, fali nam onaj treći dio. Kada kaže, vođuilet kurretu ajni fisala. Ali slast moga oka, moj rahatluk, moj najveći užitak jeste u namazu. E tako i mi trebamo. Kada nešto praktikujemo, Allah je nešto naredio ili nešto zabranio da u tome praktikovanju ili ostavljanju uživamo. Osjećamo slast. Naše srce ne može bez toga. I Allah subhanahu wa ta'ala i govori o tome. Pojašnjava kakvi trebaju biti vjernici i kakvi su dvoličnjaci. Oni koji se pretvaraju. وَإِذَا مَا أُنْزِلَتْ سُورَةٌ فَمِنْهُمْ مَنْ يَقُولُ أَيُّكُمْ زَادَتْهُ هَذِهِ إِمَانًا. Kada bude objavljena neka sura, ima ih, munafika, koji kažu, kome ova sura povećala iman? Munafici su bili gdje? U Medini. U Medini se objavljuju sure s propisima. Kada bude objavljena neka sura puna propisa, oni kažu, kome ova sura povećava iman? Praktikovao, ne praktikovao, i kad praktikujem, ne povećavam se iman. Tako kažu munafici. I takvi su i bili. Zar nisu klanjali za najboljim insanom, za Allahovim poslanikom, alejhi salatu vesselam, dijelili svoj imetak, pa čak izlazili u bitke, ali u svojim prsima su krili potpuno nešto drugo. Zato kaže Allah subhanahu wa ta'ala, فَأَمَّا الَّذِينَ آمَنُوا فَزَادَتْهُمْ إِمَانًا وَهُمْ يَسْتَبْشِرُونَ. Što se tiče vjernika, njima svaka sura povećava iman, وَهُمْ يَسْتَبْشِرُونَ, i oni se raduju. Svakoj novoj objavljenoj suri oni se raduju, oni priželjkuju. Zar nije kada je preselio Allahov poslanik alejhi salatu vesselam, jedna od vjernica plakala, pa kada su je upitali zbog čega plačeš, smrt je svima propisana, sve ima svoj smrtni čas, rekla je, ne plačem ja zbog toga, ja znam da Allahov poslanik alejhi salatu vesselam kad tad mora otići od nas, već plačem zbog prestanka objave. Što se objava više ne objavljuje, što je prestala se objavljivati objava. Vjernici, što god im se objavi, oni to rado prihvataju i uživaju u sprovedbi toga. Na drugoj strani, ako ovakvi trebamo biti, da bismo poštovali šerijatske tekstove i onoga koji je objavio šerijatske te tekstove, kitab i sunnet, dakle da volimo njegove naredbe i zabrane, onda na drugoj strani moramo biti ljubomorni na Allahovu vjeru. Jedan od pokazatelja poštivanja šerijatskih tekstova jeste da smo ljubomorni kada se ti šerijatski tekstovi gaze, kada se ruše Allahove granice. Nemojmo zaboraviti da je ljubomora Allahova posebna osobina. Onako kako dolikuje samo Allahu subhanahu wa ta'ala. Nemojmo zaboraviti da je ljubomora osobina poslanika i vjerovjesnika. Ashaba, melejka, huduhu fagullu, u suri Haqa, je li tako? Huduhu fagullu, u komentaru ovoga ajeta stoji kada Allah sutra kaže onima koji su dobili knjigu u lijevu ruku, pa kada kažu, o propasti moje, nema više moje vlasti, nema moga imetka, kaže Allah subhanahu wa ta'ala, huduhu fagullu, reći će melekima, ščepajte ga i u okove okujte. Pa stoji u tefsirima da će 70.000 meleka požuriti koji će prije da stavi svoj okov na njega. Iz ljubomore prema Allahoj vjeri, zbog toga što su ti nevjernici gazili Allahove naredbe i propise. Pa to bi također trebalo da bude posebna osobina vjernika. Stoga pojedini islamski učenjaci i kažu, vjernici sa najpotpunijim imanom jesu oni koji su najljubomorniji prema Allahu subhanahu wa ta'ala vjeri. I također jedan od znakova pokazatelja poštivanja šerijatskih tekstova i onoga koji je objavio te šerijatske tekstove jeste i ustezanje odgovora o njima bez znanja. Jer je kod nas Allahova knjiga sveta, sunnet Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam svet, na posebnom mjestu.
Složit ćemo se, dunjalučki primjer, nešto što je kod nas od posebne vrijednosti, ne damo svakom da se petlja u to. Je li tako? Nešto što je kod nas posebno vrijedno, posjedujemo u kući ili imamo dobro auto ili slično, neće svako se petljati kada se pokvari. Zna se kome vodimo. A naše, kod nas najsvetije jeste Allahova vjera, Allahov din. Pa ako nam je sveta, ako poštujemo Allahov din, ako poštujemo njegovu knjigu i sunnet, onda ne smije svako da priča o Allahovoj vjeri. Sve jedan od nas, kada poželi da govori o Allahovoj vjeri, neka se prisjeti Allahovih riječi, upućenih Muhammedu alejhi salatu vesselam. وَلَوْ تَقَوَّلَ عَلَيْنَا بَعْضَ الْأَقَوِيلِ لَأَخَذْنَا مِنْهُ بِالْيَمِينِ ثُمَّ لَقَطَعْنَا مِنْهُ الْوَتِينِ. Da je on, Muhammed, onama kakve izmišljotine iznosio. Laži, neistine. Mi bismo ga ščepali desnicom, a zatim žilu kucavicu presjekli. Kada njemu nije bilo dozvoljeno da govori osim ispravno. Kome je to billahi alaikum dozvoljeno od nas? Sve jedan od nas kada poželi da govori o Allahovi subhanahu wa ta'ala vjeri, bez znanja, a sve jedan od nas dobro zna koliko ima znanja. Neka pogleda u riječi Allaha subhanahu wa ta'ala, fes'elu ehle zikrin kuntum la ta'lemun. Fes'elu ehle zikrin kuntum la ta'lemun. Fa. U arapskom jeziku jeste li ta'qib, za požurivanje. Ako ne znate, odmah pitajte onoga koji zna. Nemojte vi nagađati, a možda je ovako, a možda je onako. E sad ćemo mi ovako dok ne pitamo nekoga. Fes'elu, odmah pitajte onoga koji zna ako vi ne znate. Sve jedan od nas kada poželi da govori o Allahovoj vjeri, neka se prisjeti riječi Allaha subhanahu wa ta'ala. Kul hel jestavi alladine ja'lemun, walladine la ja'lemun. Reci, zar su isti oni koji znaju i oni koji ne znaju? Danas, pojedini muslimani, svojim stanjem negiraju ovaj ajet. Jer ne pravi razliku. Svako govori. Ne pravi razliku. Allah je napravio razliku između onih koji imaju znanja i onih koji nemaju znanja. Međutim, Allahove vjeri, danas svako govori. Nema te razlike vidljive na pojedinim mjestima. Sve jedan od nas kada poželi da govori o Allahove vjeri, a nema znanja, neka se prisjeti riječi Allaha subhanahu wa ta'ala i sure Al-A'raf, kul innama harrama rabbi al-fawahisha ma zahara minha wa ma batan wal-ithma wal-baghy bighayri al-haqq wa an tushriku billahi ma lam yunzil bihi sultana wa an taqulu 'ala allahi ma la ta'lamun. Reci o Muhammed, doista moj gospodar zabranjuje da mu se čini razvrat i tajni i javni, zabranjuje neopravdanu primjenu sile, nepravdu, zabranjuje sve vrste grijeha, zabranjuje da mu se čini širk, da mu se neko smatra ravnim, o čijoj dozvoljenosti nije objavio nikakav dokaz i zabranjuje da o njemu govorite bez znanja. Pa Ibnul Qayyim rahimehullahu ta'ala u svome vrijednom dijelu Medaridžu Salikinu, prvom tomu na 39. stranici komentariše ovaj kuranski ajet, 33. ajet sure Al-A'raf. Pa kaže, Allah je u ovom ajetu spomenuo grijehe. I te spomenute grijehe poredao je od najlakšeg do najtežeg. Spomenute grijehe u 33. ajetu sure Al-A'raf Allah je poredao od najlakšeg do najtežeg. Pa je najlakši grijeh spomenut u ovom ajetu razvrat. A najteži grijeh reći o Allahu, Allahoj vjeri nešto bez znanja. Zato je nakon vjerovjesnika i poslanika najbolji insan. A on je ko? Ko je najbolji čovjek nakon vjerovjesnika i poslanika? Ebu Bekr radijallahu ta'ala, kako stoji u hadisu kod imama Ahmeda, u njegovom musnedu, a valorizatori kažu da je hadis vjerodostojan, kada bi se na jedan tas vage stavio iman Ebu Bekra, a na drugi tas vage stavio iman cijelog ummeta Muhammeda alaihi salatu. Nemojte zaboraviti da je ovdje Omer, da je ovdje Osman, da je ovdje Alija, da je ovdje Abdurrahman ibn Auf, Sad ibn Abi Waqqas, i mnogi drugi kojima je obećan džennet, prevagnuo bi tas sa imanom Ebu Bekra. Pa taj Ebu Bekr, nakon svog miljenika, Muhammed alejhi selam kaže, koja bi me to nebesa natkrivala i koja bi me to zemlja nosila ako bi ja rekao Allahove vjeri nešto što ne znam. Pa reći o Allahu subhanahu wa ta'ala bez znanja najteži je grijeh.
kako kaže Ibn Qayyim rahimahullahu ta'ala. I onaj koji bude govorio Allahu bez znanja, upašće i ono prije toga spomenuto, u širk. Opisivaće Allaha subhanahu wa ta'ala kako nedolikuje Allah. Propisivaće u Allahove vjeri ono što Allah nije propisao. Pa onaj koji bude govorio o Allahove vjeri bez znanja, činit će, kada je učinio širk, onda će učiniti sve druge grijehe. Onda će činiti i nepravdu, otuđivaće tuđi imetak, kao što danas imamo pojedinci, ali tako, da kažu ne, ne, njihov imetak je halal, slobodno uzmi. Pa će onda doći do onog prvog, najlakšeg razvrata, pa će reći ne, ne, nije on ili nije ona više muslimanka. Onaj koji poželi da govori o Allahu subhanahu wa ta'ala vjeri bez znanja, neka se prisjeti Allahu subhanahu wa ta'ala riječi sure Al-Baqara. وَلَا تَتَّبِيُوا خُطُوَاتِ الشَّيْطَانِ إِنَّهُ لَكُمْ عَدُوٌّ مُبِينٌ إِنَّمَا يَأْمُرُكُمْ بِالسُّوءِ وَالْفَحْشَاءِ وَأَن تَقُولُوا عَلَى اللَّهِ مَا لَا تَعْلَمُونَ. Nemojte bolan slijediti šejtanove stope. Ne slijedite šejtanove stope. On vam je otvoreni neprijatelj. On vas postiče na grije, na razvrat i da o Allahu govorite bez znanja. Pa kad god poželiš nešto da kažeš o Allahu vjeri, a znaš bolan da nemaš znanja, u prethodnom 33. ajetu sure Al-Araf Ibn al-Dževzi, rahimehullahu ta'ala u svome tefsiru, Zadul Mesir, kaže možeš da govoriš samo ono što si 100% ubijeđen. Iz Allahove vjere govori samo ono što si 100% ubijeđen. Pa kada poželiš nešto da kažeš, kada poželim nešto da kažem, a nemam znanja o tome, onda se prisjetimo da je to od šejtana, da na šejtana to postiče. Sve jedan od nas, kada poželi da kaže o Allahu subhanahu wa ta'ala vjeri nešto bez znanja, neka se prisjeti riječi Allaha subhanahu wa ta'ala. وَلَا تَقُولُوا لِمَا تَسِفُ أَلْسِنَتُكُمُ الْكَذِبَ هَذَا حَلَالُ وَهَذَا حَرَامُ لِتَفْتَرُوا عَلَى اللَّهِ الْكَذِبَ إِنَّ الَّذِينَ يَفْتَرُونَ عَلَى اللَّهِ الْكَذِبَ لَا يُفْلِحُونَ. I ne govorite neistine jezicima svojim. Ovo je dopušteno, ovo je halal, ovo je haram. Kako biste iznosili laži na Allaha subhanahu wa ta'ala. Doista oni koji budu iznosili laži na Allaha subhanahu wa ta'ala, oni neće nikada uspjeti. Onaj koji poželi da govori o Allahovoj vjeri, a dobro zna da nema znanja, neka se prisjeti riječi Allaha subhanahu wa ta'ala. وَيَوْمَ الْقِيَامَةِ تَرَ الَّذِينَ كَذَبُوا عَلَى اللَّهِ وُجُوهُهُ مُسْفَدَّ. وَيَوْمَ الْقِيَامَةِ تَرَ الَّذِينَ كَذَبُوا عَلَى اللَّهِ وُجُوهُهُ مُسْفَدَّ. I toga dana, sudnjeg dana, vidjet ćeš one koji su iznosili laži na Allaha, vidjet ćeš njihova lica crna. Kaže današnji veliki islamski učenjak u hadisu, Abdul Kerim Hudair, kaže najpreči koji zaslužuju da uđu u značenje ovog ajeta, da sutra njihova lica budu crna, jesu oni koji govore o Allahove vjeri bez znanja, koji daju odgovore na šerijatska pitanja bez znanja. Pa se dobro obračunajmo sa svojim dušama i sa svojim jezikom prije nego li nešto kažemo Allahoj vjeri, a da nemamo znanja. Složit ćemo se danas u medicini, zna se ko govori, ubićeš čovjeka, ali tako, nemoj se tamo petljati. O ekonomiji i financijama dobro se zna ko govori, međutim o vjeri ne zna se ko govori. O nečemu najsvetijem i o onome koji je objavio to, svako danas govori. Dobro nam je poznat vjerodostojan hadis kod Buharije, kod Muslima, od Abdullaha ibn Amra ibn al-Asa radijallahu anhum, da kaže Allahu poslanik alejhi salatu vesselam, skoro da je došlo vrijeme da Allah subhanahu wa ta'ala uzme znanje od ljudi. Međutim, neće ga uzeti tako što će ga iščupati iz prsa učenih, već će uzimati jednog po jednog učenog. Sve dok na zemlji ne ostanu neznalice, pa će ljudi uzeti za svoje vođe neuke ljude, pitaće ih i oni će im odgovarati po svome neznanju. Oni su u zablodi i odvešće njih u zabludu. Također u hadisu koga šejh Albani rahimahullahu ta'ala ocjenjuje dobrim, od predznaka sudnjeg dana jeste uzimanje znanja kod neukih. Pa učiš od neukih. Pa Ebu Bekr radijallahu ta'ala, čuli ste šta je rekao. Pa Ibn Mas'ud radijallahu ta'ala kaže, samo luda osoba daje odgovor na svako pitanje. Danas imamo pojedince, stanu uz, sjedu uz zid u mesdžidu i pitaj što god hoćeš. Nekada smo napadali ove ili one, govorili o njima, kada bude mevlud i slično, nema nijednog pitanja da nema odgovora na njega. Danas kod pojedinih od nas takvo isto stanje. Što god budeš upitan, ti ćeš dobiti. A Huzejfe ibn Jemana radijallahu ta'ala kaže, samo trojica mogu davati fetve.
Samo trojica mogu izdavati fetve. Pa kaže, onaj koji poznaje derogirane i derogirajuće ajete. Nasih i mensuh. To je posebna oblast. Ogromna oblast. Danas imamo pojedince koji ne znaju učiti Allahovu knjigu. Govore o Allahovoj vjeri. Dođe, održi predavanje, pa se izmakne. Poslije predavanja halka, on kaže, ja ne znam učiti Allahovu knjigu. Izdavati fetve, govoriti o Allahovoj vjeri, posebno izdavati fetve, jer je fetva nešto posebno, može onaj koji poznaje derogirane i derogirajuće ajete. Vladar koji bude prisiljen, nema savjetnika uza sebe, mora da dadne fetvu i kaže treći opterećena budala. Pa kaže Muhammed ibn Sirin koji je prenio ovo predanje od Huzejfe ibn Jemana, kaže ne vidim se među dvojicom prvi. Nisam onaj koji poznaje derogirane i derogirajuće ajete, niti sam vladar, ne bi volio ni da budem onaj treći. Ne bi volio da budem preopterećena budala, da se opterećujem. Kaže se Muhammedu alihi salacom da kaže وَمَا أَنَا مِنَ الْمُتَكَلِّفِينَ. Ja nisam od onih koji se preopterećuju. Ono što znam, znam. Ono što ne znam, ne znam. Ne petljam se u to. Stoga je Muhammed ibn Sirin, rahimahullahu ta'ala, i rekao bolje ti je da umreš kao neuk, da imaš osnovno znanje, ono što ti je najbitnije, a drugo da ne poznaješ, nego da kažeš o Allahu subhanahu ta'ala nešto bez znanja. Da kažeš nešto o Allahu subhanahu ta'ala, a ne imaš znanja o tome. Dakle, to su otprilike pokazatelji poštivanja šerijatskih tekstova. Kada nam dođe neki šerijatski tekst, da ga prihvatimo bez imalo dvoumljenja, da ga prihvatimo s potpunim zadovoljstvom, bez imalo tegobe i nelagodice u svojim prsima, da ga prihvatimo radi Allaha subhanahu wa ta'ala, bez istraživanja mudrosti, da se pokorimo Allahu subhanahu wa ta'ala s tom naredbom, da volimo ono što činimo od Allaha subhanahu wa ta'ala naredbi i zabrana, i da budemo ljubomorni kada drugi krše Allahove subhanahu wa ta'ala naredbe i zabrane i da ne govorimo o tim šarijatskim tekstovima osim oni dakle koji su za to sposobni. A od pojava koje slabe naše pridržavanje za šarijatske tekstove i naše poštivanje šarijatskih tekstova svakako je neznanje, džehl, neznanje. Jer vidimo dakle da čovjek zbog svog neznanja može učiniti najveći grih, može učiniti širk, zatim sve drugo. Neznanje je dakle najveći čovjekov neprijatelj. I nama nema druge, braćo, osim da tražimo znanje i da radimo po njemu. Postoji jedna sura koja se tako često uči danas, na svakom vaktu. Namaz nije ispravan bez te sure. Sura Al-Fatiha. Kako se završava sura Al-Fatiha? Ihdina sirat al-mustaqim. Sačuvaj nas na pravom putu. Očuvaj nas, podrži nas na pravom putu. Na put onih kojima si ukazao svoje blagodati, a ne na put onih. Sačuvaj nas puta onih. Nemoj nas ostaviti na putu koji su zalutali i na koje se rasrdio. Na koje se rasrdio i koji su zalutali. Oni na koje se Allah subhanahu wa ta'ala rasrdio su Židovi. Zašto? Zato što su imali znanje, ali nisu radili po njemu. A oni koji su zalutali su kršćani, koji nisu imali znanja, radili po neznanju. Pa se mi Allahu subhanahu wa ta'ala nekoliko puta danas utječemo od toga, da nas sačuva, da ne postupamo, da ne radimo Allahovoj vjeri bez znanja, niti dakle da imamo znanja, da ne radimo po njemu. Pa dakle, nama, muslimanima, ne preostaje ništa drugo osim da tražimo znanje i da radimo po njemu. Zatim, ono što slabi poštivanje i držanje za šerijatske tekstove, jesu novotarije. Jesu novotarije. Onoliko koliko ima novotarija pri muslimanima, toliko se oni udaljavaju od šerijatskih tekstova. Jer novotarija je na jednoj strani, Allahova knjiga na drugoj strani. Nema dodirne tačke. Nećete naći ni jednog šerijatskog teksta da podržava novotariju. Nema. Zato nasihat i meni i vama. Da pogledamo svoj dan od sabaha do jacije. Sve što činimo iz Allahove vjere da pogledamo ima li to utemeljenja u Allahove knjizi. I sunnetu Allahovog poslanika alihi salatu. Da se ne smaramo, da se ne umaramo, da sutra na sudnjem danu ništa od toga nemamo. Često učite suru Kehf, jel tako? Na zadnjoj stranici. Prejasni ajti govore o ovome. Qul hel nunebbi'ukum bil akhsarina a'mala alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati dunya wa yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a. Reci o Muhammede, hoćete li da vas obavijestimo čija su djela sutra na sudnjem danu osuđena na propast? Husran. Na propast. Čija će djela propasti? Alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati dunya.
U Kur'anu se često pod sajom misli na činjenje dijela. Saj. Čujete često kur'anski ajet. وَأَنْ لَيْسَ لِلْإِنْسَانِ إِلَّا مَا سَعَ I čovjeku ne pripada ništa drugo osim ono što je on učinio od dijela. الَّذِينَ ضَلَّ سَعْيُهُمْ فِي الْحَيَاتِ الدُّنْيَا Oni čija dijela na dunjalučkom životu budu izgrađene na dalaletu, na zabludi. Nema utemeljenja u Allahove knjizi niti sunnetu Allahovog poslanika alaihi salatu wasalam. Men amila amelen, lejse alaihi emruna, fe hua red, kako je došlo u hadisu Ajše. Da kaže Allahov poslanik alaihi salatu wasalam, ko učini neko djelo, to nije od naše vjere. Nije od naše vjere, tom se odbija, tom se ne prihvata. Alladine dalle sa'yuhum fil hayati dunja, wa jahsebune ennuhum jahsinune suna. A oni smatraju da ono što rade da je to dobro. Ta djela koja radi na dunjaluku, izgrađene su na dalaletu, ne na Allahove knjizi ili sunnetu, oni smatraju da je dobro. Hoće li se jedan pokajati za novotariju? Teško. Zašto? Zato što je smatra da je to dobro. Zato je došlo u hadisu koga je šejh Albani, rahimahullahu ta'ala, ocijenio vjerodostojnim, da između novotara i tevbe, zagriženog novotara i tevbe, postoji pregrada. Zato što on ne smatra da je to loše. On smatra da je to dobro. وَيَحْسَبُونَ أَنَّهُمْ يَحْسِنُونَ سُنَا Oni smatraju da ono što čine da je to dobro. Pa, هَلْ أَتَاكَ حَدِيثُ الْغَاشِيَةِ وَجُوهُ يَوْمَ اِذِنْ خَاشِيَةِ عَمِلَتُ النَّاسِبَ تَسْلَى نَارًا حَمِيَةً Je li ti došla vijest o teškoj nevolji? Kada će neka lica biti prestravljena, preplašena, lica koja se na dunjalku umarala, smarala, تَسْلَى نَارًا حَمِيَةً Završit će u zavriloj vatri. Užarenoj vatri. Pa u komentarima stoji oni koji se na dunjaluku smarali, umarali, patili činići djela koja nemaju osnove u Allahove knjizi niti sunnetu Allahovog poslanika alejhi salatu. Stoga dakle, svi mi treba dobro da ono što činimo da provjerimo ima li dokaz o Allahove knjizi ili sunnetu Allahovog poslanika alejhi salatu. Zatim, svako slijepo slijedjenje udaljava čovjeka od poštivanja šerijatskih tekstova. Svako slijedjenje strasti udaljava čovjeka od poštivanja šerijatskih tekstova, šerijatskih tekstova, jer također strasti su na jednoj strani, šerijatski tekstovi na drugoj strani. Nema dodirne tačke između strasti i poštivanja šerijatskih tekstova. Također, naša sjela ispunjena sa rekla kazala nisu ispunjena ponavljanjem Allahove knjige, ponavljanjem hadisa Allahovog poslanika alihi salacom, ono što smo naučili, čuli na predavanju, već rekla, kazala. Iako, opet da se vratimo na početak, dobro nam je poznato kakvu pogubnost nose sa sobom sjela na kojima se ne spominje Allah, niti Allahov poslanika alihi salacom, da će to biti propast za nas sutra na sudnjem danu. Kakvu pogubnost nosi sa sobom riječ izgovorena s kojom se rasrdi Allah subhanahu wa ta'ala. Zar nije rekao Allahov poslanik alihi salatu sam, ko vjeruje u Allaha i sudnji dan neka kaže dobro ili neka šuti? Ko vjeruje u Allaha i sudnji dan neka kaže dobro ili neka šuti? Doista čovjek izgovori riječ s kojom rasrdi Allaha subhanahu wa ta'ala. On se i ne obazre na nju, a ona bude razlogom njegova ulaska u džahennem. Ili u drugom rivajetu izgovori riječ s kojom rasrdi Allaha subhanahu wa ta'ala, nije ni svjestan da je njegova riječ dostigla taj stepen, Allah mu propiše svoju srdžbu sve do dana kada će se susresti s njim. Zar nam nije dobro poznat hadis od čovjekovog lijepog islama jeste da se ostavi onoga što ga se ne tiče. Pa kod Buharije muslima dalje, kada čovjek uljepša svoj islam, a evo načina kako, da se ostavimo onoga što nas se ne tiče. Ono što nas se tiče jeste naša vjera, to nas se tiče. Kako ćemo sutra doći pred Allaha subhanahu wa ta'ala? Sutra kada budemo svi izloženi pred Allahom subhanahu wa ta'ala. Sve ono što smo rekli, sve ono što smo uradili bit će predočeno. To treba da bude naša briga. Ko uljepša svoju vjeru, svako djelo nakon toga kada učini dobro djelo, ono će mu biti upisano od 10 do 700 puta kod imama Buharije. Kada uljepša svoju vjeru, evo, od načina da se ostaviš onoga što te se ne tiče. A kada učiniš loše djelo, bit će ti upisano kao jedno. Došlo je u Sahihu ibn Hibana, dosta je čovjeku zla da se pozabavi onim što ga se ne tiče, a da zaboravi na sebe. Da zaboravi na sebe, a da se pozabavi sa onim što ga se ne tiče. Također od onoga što slabi naše poštivanje,
šerijatskih tekstova jeste udaljavanje od učenih ljudi koji pozivaju Kur'anom i sunnetom i tumače Kur'an i sunnet. Ovo je vrlo bitno, jer danas sve jedan poziva na Kur'an i sunnet. Ali tumače Kur'an i sunnet onako kako su tumačile prve generacije. Tumače Kur'an i sunnet onako kako su tumačili Selefu Salih, naše prve generacije, zlatne generacije. Pa onaj koji ostavi učene ljude i slična mjesta na kojima se govori Allahoj vjeri, a posveti se knjigama, pa sam on čita i razumijeva i zaključuje i tako praktikuje vjeru i na takav način poziva Allahu vjeru, pozabavi se internetom, na internetu uči Allahovu vjeru, to je dakle jedan od vidova gaženja Allahu je subhanahu wa ta'ala vjere. Ne kažem ja, kaže Imam Šafija. Imam Šafija, rahimahullahu ta'ala, je rekao, onaj koji bude učio vjeru iz knjiga, taj će pogaziti vjeru. Onaj koji bude učio vjeru iz knjiga, taj će pogaziti vjeru. A Omer ibn Khattab radijallahu ta'ala je rekao, ljudi će biti na dobru sve dok budu uzimali znanje od svojih najučenijih. Ljudi će biti na dobru sve dok budu uzimali znanje od svojih najučenijih. Onda kada budu uzimali znanje od neukih, od manje učenih i kada se manje učeni budu suprotstavljali učenim, onda očekujte propast. I onda treba da i očekujemo propast. Je li tako? Danas o Allahove vjeri svako govori. I izbjegavaju se veliki skupovi na kojima dođe šejh Safet, na kojima dođu jeli učeni ljudi ili slično, a tamo se negdje odvajamo i učimo vjeru sa ovoga ili onoga jeli web portala. Pa dakle, dobro vodimo računa o našem odnosu prema šerijatskim tekstovima. Jedna od najbitnijih tema u našem životu. Da li doista na istinski način poštujemo Allahovu knjigu i sunnet Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam. Allaha subhanahu wa ta'ala molim da nas učini od njegovih iskrenih robova, da nam omili iman, da nas poživi na imanu, korisnom znanju i dobrim djelima, da bude zadovoljan s nama dok smo na dunjalku, da bude zadovoljan s nama kada nam pošalje meleka smrti, da bude zadovoljan s nama kada nas sutra izvede pred sebe, da nam svidi obračun, da budemo od njegovih iskrenih robova koji će, kako treba, na ispravan način poštivati šerijatske tekstove, njegovu knjigu Kur'an i Kerim i sunnet njegova poslanika Muhammeda alejhi salam, kojeg je on također objavio, i na taj način poštivati njega zbog čega sve ovo postoji. Allah subhanahu wa ta'ala sve ovo objavio zbog njegova poštivanja. Ovu vjeru Allah subhanahu wa ta'ala nam je objavio zbog poštivanja, uvažavanja njega jednog jedinog. Allah subhanahu wa ta'ala kadar je da to učini. قل قولي هذا واستغفر لي ولكم واستغفروا إنه هو الغفور الرحيم سبحانك ربي سبحانك سبحانك ما أعظم شانك سبحانك ربي سبحانك سبحانك ما أعظم شانك ندعوك ونرجو غفرانك ندعوك ونرجو